Mislim da je bila zaista neizvjesna utakmica tokom svih 90 minuta. Početak samo vidjeli ste da Zlatibor imao priliku da sa 11 metara dođe u prednost. Na našu sreću nisu iskoristili. Opet mi poslije smo imali 2-3 šanse koje isto nismo dobro realizovali, tako da prvo povrijeme, da kažemo, bilo egal, drugo povrijeme mislim da smo bolje ušli, da smo kontrolisali utakmicu i na kraju zasluženo pobjedili.